Nakon što je kao bomba odjeknulo da je voditeljka Dusica Jakovljević dala otkaz na televiziji Pink, produkcija se oglasila i otkrila šta će se večeras desiti u Šimanovcima. Naime, tokom uživo prenosa emisije premijere išla je najava večerašnje emisije, a kako je produkcija objavila, večera će se regularno održati još jednu u nizu izbacivanja. Kako je već poznato, nominovani za ovu nedjelju su Dragana Jeremić, koja je dobila najmanje glasova od publike tokom nominacija, potom od strane takmičara, između potrčaka izabran je Adam Đogani, a treći Nikola Jovanović predsjednik, koji je vanredno direktno nominovan. Ostaje nam da vidimo ko će večeras napustiti manje u Šimanovcima, ko ima najmanju podršku, a jedini način na koji možete da spasite svog favorita od izbacivanja jeste slanje SMS glasova.